Dobrodošli na ovaj kanal. Lajkujte snimak i podelite ga na društvenim mrežama. Hvala! Danas ćemo se pozabaviti jednom zanimljivom temom. Na ovom snimku vidjet ćete napredak projekta Skyline i Beograda na vodi. Očigledno je da radovi napreduju odlično, ubrzanim tempom. Pogled na Beograd na vodi i AFI Skyline Beograd je zaista impresivan. Sa visine se može videti čitav grad, kao i reke Sava i Dunav. AFI Skyline Beograd je stambeno-poslovni kompleks koji se nalazi pored projekta Beograd na vodi. Sastoji se od tri kule, od kojih je najviša visoka preko 130 metara. Kompleks nudi luksuzni smeštaj sa panoramskim pogledom na Beograd. Beograd na vodi je ambiciozan projekat revitalizacije obale Save i Dunava u Beogradu. Obuhvata izgradnju stambenih, poslovnih, hotelskih i kulturnih objekata, kao i uređenje javnih površina. Najviši objekat u okviru projekta je Kula Beograd, koja je sa svojih 168 metara visine najviša zgrada u Beogradu i Srbiji. Beograd na vodi se širi na prostor današnjeg sajma, a također i na prostor pored hipodruma. Biće značajno veći od prvobitnih planova. Uživajte u novoj panorami Beograda. Zapratite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala! Podržite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala!